Još od malena, muzika me na poseban način privlačila. U meni je budila neki osjećaj koji ni dan danas ne umijem opisati. Najveća želja mi je bila da upišem muzičku školu. Možda i najgraciozniji instrument je violina, kraljica klasične muzike. Sa svojih 6 godina počela sam i nastavila da otkrivam neverovatnu moć ovog instrumenta, ali i sebe zajedno sa njim, razbijajući stereotipe da je violina vezana samo za klasičnu muziku. Posle prijemnog ispita za muzičku školu na kom sam pokazala izvrstan talenat, savjetovano mi je da kao svoj instrument izaberem violinu i to se zaista pokazalo kao savršen izbor za mene. Uvijek je bilo tu kada imam loš dan da samo jednim tonom popravi raspoloženje i odalje me od stvarnosti. Violinu mogu svirati svakog dana i nikada mi ne bi dosadilo. Roditelji me od početka podržavaju i veoma sam im zahvalna na tome. U svijetu je već odavno određen status muzičara i mimo rada u zvaničnim institucijama, što znači da i samostalni umjetnici imaju neku vrstu uređenja, ranga sa kog mogu napredovati. Naše tržište ne obećava toliko prostora za muzičare iz Crne Gore, jer godinama unazad primat imaju muzičari iz regiona koji su mnogo više zastupljeni u medijima. Violina će uvijek biti moja prva ljubav, sastavni dio mog života čime god se budem u budućnosti bavila. Violina je, sudbinski ili ne, izabrala mene.